Okay.
Nekā offside, nego offside. Tako, offside. Idemo Anemanjić. Ili zaleđa, nema veze. I pravilnije zaleđa. Ali onda se ište kaže i nogama. Čiji?
Kako ste, Ivan? Ivane Steviću, kako ste? A mi smo naši. Offside. Thank you.
Kakve Milovane? Nije namjerno, pa nemojte tako. Jel Milova? Milova, nije namjerno. Dodika, Dodika, Dodičevko, igra svoj dan, Stojio. E, da je Bencun da utrči. Thank you.
Nema alternativa. A ko je rekao da neće doći? Šta je Sara, od kako se pecao šišao, to je drugi čovjek. Ko je pecao? 14. Ko je pecao? 14. Ne znam pojma, ne znam pojma. Ne znam pojma, ne znam pojma. Kontrolu.
Get back to the party, guys!
Zamal, Milovane, zamal. Kralj. Se zove Tika Taka Moane Magić, znaš? Na bosanski način. Ovo je na bosanski način Tika Taka. Neće, pa šalim. Pa šalim se. Očeo je neđe. Tre. Jesno. Doće i meni Bađo, pa ću ja folira. Milovane, gdje je tvoj Bađo? Šta misliš general? Thank you.
peca, majstor, bravo. Te galantno, a sudio van, ja.
Na. Justin Milenko. Gradonačelnik kaže, onda nije šef. Thank you.
Grazie.
Thank you.
Thank you.
A nije najam.
kaže. Jesu li kralj? Reci general. Thank you.
30. Ne moraš ovo. Nije ovo i ovaj. Normalno. Thank you.
Kato, igrač u Sirakusu, igrač broj 19, Vukolja Prozor.